Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa specijalnim izaslanikom predsednika Narodne Republike Kine Meng Jianzhuom, članom politbiroa Centralnog komiteta Komunističke partije Kine i sekretarom Centralne komisije za političke i pravne poslove. Predsednik Vučić je istakao da Srbija sebe smatra iskrenim prijateljem Narodne Republike Kine i zahvalio na prijateljstvu i poštovanju koje Kina pokazuje prema Srbiji. On je naglasio da su bilateralni politički odnosi izvanredni, a ekonomski svakodnevni. Napreduju. Predsednik Vučić je izrazio zahvalnost za preuzimanje železare od strane kineske kompanije BIS i uspešno upravljanje i poslovanje. Specijalni izaslanik predsednika Narodne Republike Kine istakao je da se odnosi Srbije i Kine razvijaju na dobrobit oba naroda. Socijalno-ekonomski savet dogovorio je danas povećanje minimalne cene rada sa 130 na 143 dinara po satu, koja će važiti od sledeće godine, izjavio je Tanjugu predsednik Unije poslodavaca Srbije Nebojša Atanacković. Atanacković je precizirao da je to odluka saveta, a da će predlog biti upućen vladi Srbije. Sesija prihvatio predlog ministra financija Dušana Vujovića, koji je objasnio da postoji prostor u budžetu da se minimalac poveća za 10%. Rok za utvrđivanje minimalne cene rada za narednu godinu bio je 15. septembar, a ova cena važiće od 1. januara. Minimalna cena rada po satu je od početka ove godine povećana sa 121 dinar na 130. Minimalnu mesečnu zaradu od 22.880 dinara u Srbiji prima oko 350.000 radnika. Danas je u Privrednoj komori Vojvodine predstavljen regionalni sajam privrede koji će se održati u Novoj Pazovi. O značaju ove privredne manifestacije i ovogodišnjem programu govorili su načelnica za privredu u opštini Stara Pazova Suzana Ilić, vede direktora Privredne komore Srbije, regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga Đorđe Božić i koordinator rada udruženja u Privrednoj komori Vojvodine Dragomir Đukić. Regionalni sajam privrede, koji se već 11 godina organizuje sa ciljem promocije uspešnih grana privrede, svake godine okuplja sve veći broj izlagača ne samo iz Srema, već iz cele Srbije, kao i zemalja regiona i privlači veliku pažnju javnosti. Ove godine je poznat značajan broj regionalnih privrednih komora kao i ekonomska regija u slivu reke Save koja obuhvata 17 regionalnih komora sa prostora bivše Jugoslavije. Pored izlagačkog programa metalne i plastične galanterije, građevinarstva, prehrambene industrije i turizma, u najavi su i prateće manifestacije poput sve posvećenijeg sajma zapošljavanja, prezentacije i degustacije. Pred odbornicima Skupštine opštine Stara Pazova sutra će se naći predlog odluke o rebalansu budžeta opštine Stara Pazova za ovu godinu. Ukoliko odbornici usvoje odluku, biće to drugi rebalans budžeta u ovoj godini. Na osnovu predloga, prihodi i primanje iz budžeta ostaju nepromenjeni u odnosu na planirane odlukom o prvom rebalansu, dok su prihodi iz drugih izvora finansiranja značajno uvećani, jer su njima sada, pored dodatnih prihoda predškolskih ustanova i ustanova kulture i prihodi koje opština Stara Pazova dobija od drugih nivoa vlasti. Najveći deo sredstava čine učešća AP Vojvodine i Republike Srbije u sufinansiranju kapitalnih projekata opštine Stara Pazova. Na dnevnom redu sutrašnje sednice Skupštine opštine Stara Pazova je i predlog odluke o konverziji potraživanja na osnovu koje bi deo duga Laste prema opštini trebalo da bude pretvoren u udeo opštine u vlasništvu tog saobraćajnog preduzeća. Na sednici će biti predstavljeni i odgovori na odbornička pitanja u vezi sa izgradnjom nadvožnjaka kod pružnog prelaza u Staroj Pazovi i izgradnjom kanalizacije u Novoj Pazovi. Na današnjem sastanku izvršnog odbora Saveta mesne zajednice Stara Pazova usvojen je predlog finansijskog plana za sledeću godinu koji iznosi 20 miliona dinara. Na dnevnom redu su bile i komunalne teme i tekuće pitanja koja su u nadležnosti mesne zajednice. Meštani Belegiša sutra od 9 do 13 časova ostaće bez električne energije. U pitanju su meštani koji žive u Vojvođanskoj ulici, ulica Gradac i Keserski breg. Nevreme koje je juče zahvatilo delove Srbije, kada je vetar dostizao brzinu i od 80 km na sat, Staropazovačku opštinu je zaobišlo. U proseku je palo između 10 i 15 litara kiše, u Staroj Pazovi 13 litara po metru kvadratnom. Sutra nas očekuje svežije vreme, minimalna 14, maksimalna dnevna i do 22 stepena. Bile su to vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.